Zapratite kanal za najnovije vesti na dlanu. Oglasio se Klinički centar o povredama Sava Manojlovića. Univerzitetski klinički centar Srbije saopštio je danas da je lider pokreta Kreni promeni pušten nakon pregleda u urgentnom centru te institucije, gde mu nisu utvrđene bilo kakve povrede nakon privođenja na Starom Savskom mostu. Hitna pomoć je danas dovezla Savu Manojlovića u urgentni centar gde mu je urađena kompletna dijagnostika i nisu utvrđene bilo kakve povrede. Posle završenih pregleda otpušten je iz urgentnog centra, navodi se u saopštenju na sajtu te zdravstvene institucije. Lider pokreta Kreni promeni, Savo Manojlović, prebačen je danas ranije u urgentni centar u Beogradu, nakon što su ga pripadnici žandarmerije priveli zbog protesta na Starom Savskom mostu. Savo Manojlović je iz policijske stanice na Novom Beogradu upravo prebačen u urgentni centar. Iako ga hitna pomoć pregleda u policijskoj stanici, nakon što su otišli, ipak je prevezen u urgentni centar. Napisao je portparol tog pokreta Nikola Stanković na društvenoj mreži X. Manojlović i odbornik i Kreni promeni Aleksandar Jovanović uhapšeni su danas tokom protesta na Savskom mostu u Beogradu, gde grupa aktivista pokušava da spreči uklanjanje tramvajskih šina sa kolovoza. Piše portal danas.rs.